U Pirotu je održano jednodnevno savjetovanje koje organizuje CMN Institut za javni menadžment i Komora javnih nabavki Srbije pod nazivom Dan javnih nabavki i javno-privatnog partnerstva. Savjetovanje se sastoji iz dva dela. Uvodnog panela gdje su se skupu obratili predstavnici grada, institucije, organa, privatnog i javnog sektora, a predavanje su održali najeminentniji predavači iz navedenih oblasti. Profesor dr. Marko Špiler, Komora javnih nabavki Srbije, CMN, Andrijana Jovanović, Republička komisija za javno-privatno partnerstvo i koncesije i Dragan Cvić, Uprava za javne nabavke. Ja moram da pohvalim grad Pirot. Grad Pirot do danas ima tri projekta javno-privatnog partnerstva. Dva su oblasti energetske efikasnosti, zamena javne rasvete, LED osvetljenjem. Drugi projekat se odnosi na grejanje u osnovnim školama i treći projekat se odnosi na gradsko-prigradski prevoz putnika. Ono što je također važno da naglasimo jeste da se izmenom zakona o komunalnim delatnostima 2016. godine negde javno-privatno partnerstvo nameće kao model finansiranja komunalnih usluga, gde se sva poveravanja ka trećim licima, ka privatnom sektoru u domenu i u oblasti komunalnih usluga vrše i moraće da se vrše po zakonu o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama. Danas na inicijativu grada Pirota, CMNS-a i Komore javnih nabavki Srbije sa predstavnicima Republičke komisije za javno-privatno partnerstvo i koncesije i Uprave za javne nabavke, pričat ćemo o aktuelnosti iz oblasti javnih nabavki, aktuelnosti iz oblasti javno-privatnog partnerstva i koncesija, nacrtu novog zakona o javnim nabavkama, razlozima zbog čega 1.1.2018. već nije stupio na snagu, razlozima zbog kojih je upitno da li će stupiti na snagu 1.1.2020. što je ideja, praksi javno-privatnih partnerstava, problemima koje nosi važeći zakon, problemima koje i grad i gradovi okruženja imaju sa nabavkama radova i drugim problemima u praksi. Cilj današnjeg skupa bila je promocija javnog privatnog partnerstva, ali ukazivanje da sve lokalne samouprave i sva javna tela moraju razumjeti proceduru i proces provođenja projekta javno-privatnog partnerstva.